Ko ti je dao da svima? Molim vas. Ko ti je? Ko? Hvala vam lijepa na pitanju. Želim dogovor. Tu su i zračne snage, one oblječu i bacaju vodu. Predsjedniče, dobro večer. Dobro večer, koliko je prošlo? Ovo je red za ulazak u Evropsku uniju. We are flying over the city of Obrenovac. I saw fear in the faces of civilians. Drugih energetskih kompanija. Sve ovo iza mene je najveći evropski kopneni vetropark. Polijetanje će uslijediti za nekoliko minuta. Još nisu pucale na mene, mislim, ali ko zna. Ajde, sklonite to. Upravo je... O, dobro se zatreslo. Potres upravo se osjetio u Petrinji. Kaotična situacija. Oni koji su imali... Petre, hvala ti. Petre, hvala ti. Idemo sada do Žakline Tatalović. Šta se trenutno dešava, Žakline? Pokazat ćemo vam. Sad ljudi i dalje dolaze i odlaze. Jer se uplašiti najsmesnijeg virusa u istoriji čovečanstva. Vrlo je naporno pod ovom opremom biti po cijeli dan. Ovo je jedna ozbiljna stvar. Zakon je od jednog i drugog je isti. Nema ga. Je jedan od prvih gradova koje su bombardovale ruske snage. Sada već 10 miliona Ukrajinaca je izbjeglo. Pogledaj. I nama je djelovalo tako. To 8 ljudi je ovdje ubijeno.